Zajednički projekat grada Pirota i javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija u selu Krupac završen je asfaltiranjem u glavnoj ulici. Najprije uvedena kanalizaciona mreža, napravljeno malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda nizvodno od sela, asfaltirani sokaci, a potom asfaltiran glavni put u selu sa trotoarima u ukupnoj dužini od oko 800 metara. Ovim radovima selo Krupac postalo je prvo selo u okrugu koje poseduje trotoare i vičnjake. Ako se samo malo vratimo kako je izgledao Krupac pre par godina, on je bio onako u blago katastrofalnom stanju. Mi smo umeđu vremenu, da podsjetim i to, uveli kanalizaciju u Krupcu, koja je koštala nas negde oko 32 miliona dinara. Napravili smo malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, koje je koštalo preko 40 miliona dinara. Promenili kompletnu vodovodnu mrežu u glavnoj ulici, ovde je promenjeno u glavnoj ulici negde oko 800 metara sa sokacijama i priključcima 1600 metara, što je koštalo negde oko 10 milijana dinara. Pre toga smo asfaltirali brojne sokake u saradnji sa mesnom zajednicom i rešili da asfaltiramo ovu glavnu ulicu ovako kako je vidite. Ova faza radova košta 19 milijana dinara, 800 metara asfalta, a napravljen je projekat koji vredi 46 milijana dinara. Ovde takođe planiramo u nekom doglednom periodu i da malo uložimo u Dom kulture. I mislim da ljudi, ako saberu ove cifre, mogu da vide da smo preko milion eura uložili u ovo selo koje je veoma značajno, jedno od najvećih sela, da smo slično uradili i u Poljskoj Aržani i da se radi kanalizacija u obližnjem selu Krupac, da ćemo nastaviti to i u selu Berilovac, da smo dosta toga uradili ove godine i u selu Gradašnica i u mnogim drugim selima, ali ima još mnogo posla. Ali cilj nam je svakako da obezbedimo uslove da žive ljudi na selima kao u gradu. Vrednost ove investicije u selu je 19 miliona dinara, izvođač radova je firma Drumovi AD. Dakle, rađeni su ovde u centru sela na nekih 300 metara ivičnjaci, trotoari takođe asfaltirani, danas se prevršavaju glavni asfalterski radovi, dakle, ugrađuju se najpre ovaj nulti sloj, a evo sada upravo prisustujemo u gradnji završnog sloja asfalta debljine 4 cm, trebalo bi do kraja dana da budu ovi radovi gotovi, ostaje nakon toga narednih dana asfaltiranje ovih pristupnih puteva, pristupnih saobraćajnica, lepeza, dakle, takođe postavljanje horizontalne i vertikalne saobraćajne signalizacije i tim bismo ove radove priveli kraju. Pored glavne ulice u selu, tokom proleća, rađen je jedan sokak. Urađene su i dva platoa u centru sela, odnosno popločavanje behaton pločama, čime su meštani sela Krupac dobili jednu modernu i funkcionalnu saobraćajnicu koju će koristiti dugi niz godina.